Prije dva dana rukovodstvo Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca izjavilo je da su zaposlili 600 djece poginulih boraca. Ovakve neistine izazvale su opravdanu i burnu reakciju Udruženja Nasljeđe, koja je osnovana upravo zbog nemoralnog rada republičkih organizacija. Mi kao Udruženje djece poginulih boraca Nasljeđe iz Bijeljine pitamo istog tog predsjednika i tražimo da dostavi spisak zaposlene djece, spisak od 600 zaposlene djece poginulih boraca Vojske Republike Srpske. Znate vi koji je posao zaposliti 600 djece, posebno ove kategorije? Ali ono što je još veća problematika, još veći apsurd, da mi u Republici Srpskoj nemamo tačan podatak koliko djece poginulih boraca uopšte ima u Republici Srpskoj, Federaciji, Bosni i Hercegovini i Evropi. Koliko nas djece poginulih boraca uopšte ima? Kako možemo očekivati da organizacije na nivou Republike imaju saznanja koliko je djece iz ove kategorije zaposlila, kada ne mogu da utvrde najjednostavniju brojku koliko je djece poginulih boraca? Prije dva dana izašli su sa podatkom da je u martu mjesecu 2013. godine bilo 3600 djece poginulih boraca koja su nezaposlena. Zvaničan podatak su iznijeli kao predstavnici jedne trebalo bi biti ozbiljne organizacije da je zaključno sa 20. septembrom 2017. godine u Republici Srpskoj nezaposleno 3521 dijete poginulog borca. Na osnovu tih podataka znači da su oni za 4,5 godine zaposlili 79 djece poginulih boraca. 79 djece. Za 4,5 godine. Ja ću vam reći da je Udruženje djece poginulih boraca Nasljeđe, bar ovdje u Bijeljini, za svojih godinu dana zaposlilo 40 djece poginulih boraca. Imenom i prezimenom, strukom, srednja stručna, visoka stručna, sa tačnim, konkretnim podacima. Ako oduzmemo tih 79, od tih 79 izađe da 39, što znači da su oni godišnje zaposlili 8 djece poginulih boraca. U Udruženju djece poginulih boraca saglasni su sa jednom činjenicom. Organizacije za prava djece poginulih boraca na nivou Republike Srpske su tu kada se slavi Međunarodni dan nestalih ili kada se troši novac od porodica poginulih boraca. Pritom zanemarili su bol i patnju srpskih majki koje i dalje tragaju za posmrtnim ostacima svoje djece. Naša poruka jeste da Republička organizacija porodica poginulih boraca ne radi svoj posao, ne bave se problematikom, neka izađu tačnim podatkom koliko su doprinijeli da se otkrije bilo koje nestalo tijelo za koje srpska majka traži kosti da upali svijeće. Neka kažu šta su to oni doprinijeli, koliko su oni borili. Ako niste sposobni, a očigledno niste, nemojte biti bahati, povucite se. Prepustite ljudima koji znaju, hoće i smiju da vode korektno, pošteno i čestito porodice poginulih boraca, poručuju iz Udruženja Nasljeđe.